Zakon o borbi protiv korupcije postoji više od godinu dana, a naš cilj je da sagledamo da li su javna preduzeća i ustanove upoznata o svim obavezama koje bi trebalo da ispunjavaju prema ovom zakonu, rekla je Željka Mirković, programska službenica za demokratski razvoj pri OSCE-u. Ali je jako bitno šta sam taj zakon propisuje. Propisuje znači zaštitu licima koja prijavljuju korupciju, da li znači je to interna ili eksterna zaštita, da li je zapravo interna ili sudska zaštita. Propisuje znači kazne za one koji prijavljuju korupciju, ali u zloj namjeri. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković istakao je da se grad Prijedor odavno uključio u proces stvaranja uslova za borbu protiv korupcije, a prije svega, kako je naglasio, za transparentan rad svih institucija. Činjenica je da prije svega korupcija usporava mnoge razvojne procese u društvu i mora se dostići nivo ovladavanja korupcijom da bi se društvo moglo generalno dalje razvijati. Građane je neophodno upoznati da je Zakon o borbi protiv korupcije u primjeni više od godinu dana, potom na koji način štiti lica koja ukazuju na korupciju i obaveze institucija koje su ga dužne primjenjivati, istaknuto je na ovom skupu.